Pa za ovu godinu je planiran početak izgradnje saobraćajnog poligona, s obzirom da se ovde poligon gasi. On će biti na lokaciji Vašarišta. Prva faza radova za taj poligon je predviđena za ovu godinu. Ta faza radova će omogućiti vršenje tih obuka za vozače, tako da i ta investicija će biti početa ove godine. Nabavka još uvijek nije sprovedena. Projekat nismo radili mi, tako da detalje trenutno ne znam, ali predviđene budžetom grada i bit će realizovano.